Područje međuopštinske saradnje je formirano u julu 2011. godine. Od posebnog značaja su četiri inicijative na kojima se posebno radilo u proteklom periodu. Od projekta međuopštinskog partnerstva zavisi i puno toga i od posebnog značaja za opštine Sandžaka. Danas, kao što ste i sami vidjeli, imamo prilike da se upoznamo sa novim programom, sa novim projektom koji će USAID provoditi u Republici Srbiji, sa posebnim osvrtom na gradove i opštine u Sandžaku. I to nam je posebno drago. Drago nam je da su naši privrednici, dakle, i iz Novog Pazara, ali i Sjenice i Tutina bili prisutni na forumu, da i oni osjete, da i oni čuju šta je to novi program. USAID-ov projekat lokalnog održivog razvoja u velikoj meri doprinosi razvoju nedovoljno razvijenih područja. Otvaranje novih radnih mesta, to je gorući problem u svim opštinama, i Novom Pazaru, i u Tutinu, i u Sjenici, i u ostalim opštinama ovog regiona. Veoma je značajno da na ovom forumu sagledamo sve to što se dešava u svijetu i da vidimo načine na koji su svoje probleme rešavali u Evropskoj uniji i drugim zemljama svijeta. Kroz ovaj projekat nastojimo doprineti rastu i jačanju lokalne ekonomije, kazao je predsjednik opštine Tutin Šemsudin Kučević. Ono što smo mi posebno insistirali, na što smo bacili akcent, jeste stvaranje klastera koji bi pružili jednu stručnu podršku nameštajcima i svim proizvođačima, odnosno malim i srednjim preduzećima u našem regionu. Odabrani programi će imati za cilj jačanje privrede regiona, privlačenje investicija, otvaranje novih radnih mesta, uspostavljanje saradnje između poslovne i akademske zajednice, razvoj radne snage i njeno prilagođavanje potrebama lokalnog tržišta, rekao je Howard Ockman, direktor projekta. Na forumu je bilo reči o potencijalima za ekonomski razvoj regiona i primjerima programa koji doprinose rastu i jačanju lokalnih ekonomija. Predstavnici proizvođača nameštaja, obuće, tekstila i prerađivači mlijeka govorili su o trenutnom stanju sektora iz kojih dolaze, planovima za razvoj i osvajanje novih tržišta.